Kraj radne nedelje bit će u znaku toplijeg vremena. U Vranju jutro hladno, tokom dana oblačno sa mogućim slabim snegom u popodnevnim časovima. Najviša dnevna temperatura 6 stepeni. Slično vreme i u mestima Pčinjskog okruga, jutrnja temperatura minus 1, najviša dnevna 6 stepeni. U petak u svim krajevima Srbije uglavnom suvo i vetrovito vreme. Vetar umeren i jak severozapadni, posle podne i uveče u slabljenju. Najniža temperatura od minus 1 do 5, najviša od 7 do 11 stepeni. Uveče na severozapadu na oblačenje sa kišom koje će se u toku noći proširiti na ostale krajeve. Biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa psihičkim i respiratornim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, bolova u kostima i neraspoloženja. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju.